Smanjenje penzije odražava se na zdravlje penzionera koje je sve gore zbog siromaštva, kaže potpredsjednik stranke Zajedno za Srbiju Boško Ristić, koji smatra da smanjenje penzije nije po Ustavu. Ustavni sud je doneo sramnu odluku kojom je potvrdio ograničenje prava penzionera koji su inače najugroženija socijalna grupa u Srbiji, uz podatak da je povećana smrtnost penzionera za 25% u zadnjih godinu dana. To ukazuje da penzioneri žive u siromaštvu. Zato stranka Zajedno za Srbiju i Narodni pokret Srbije podržavaju inicijativu penzionera da se obrate Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu, jer smatramo da ima osnova da zaštite svoje pravo po osnovu rada koje su stekli dugogodišnjim radom i zaštite svoje penzije od umanjenja. Lider Narodnog pokreta Srbije Branislav Jovanović komentarisao je aktuelnu situaciju u Nišu i podsjetio da bi vlast hitno trebalo da počne izgradnju naučno-tehnološkog parka kod tehničkih fakulteta, kako odobreni novac ne bi bio vraćen. Država je negde oko 200 miliona evra utrošila iz tog kredita, ostalo je još 130 miliona neutrošenih para. Niša nigde nema na tom spisku, niti ima projekte koje je ponudio Ministarstvu prosvete, kako reče gospodin Verbić, i sav taj novac od 130 miliona evra preostalih para će biti vraćeno Luksemburgu i mi se još jednom ukazujemo na to da je vlast nezainteresovana, iako priča svakodnevno u intervjuima da bez nauke nema ni napretka privrede, vidite na polju nauke ništa nije urađeno. Jovanović podsjeća da je dozvola za gradnju parka obezbeđena još 2010. godine.